Dogovoreni koncert sa grupom Harima Tahari, koji bi se trebao održati na Tešanjskoj tvrđavi 6. avgusta, je jedan od planirana četiri u okviru manifestacije Ljeto u Tešnju. Ovi koncerti će za sve građane i posjetioce biti nešto novo, a cilj je da se manifestacija sadržajno osvježi i unaprijedi. Očekujemo dakle veliku posjetu, veliko interesovanje u izboru oni koji će nastupiti na Tešanjskoj tvrđavi. Nastojali smo da je riječ o velikim imenima u muzici i o bosansko-hercegovačkim umjetnicima koji su ostavili traga i širom regiona. Osim ovog koncerta, u pripremi smo, u završnici smo dakle pripremi da potpišemo ugovor za još tri koncerta. Dakle, preliminarno mogu najaviti, dakle, otprilike nekih 90% pouzdanosti da smo izvršili usklađivanje termina sa Mirzom Selimovićem, Enesom Begovićem i Zeidom Šotom. Grupa Harima Tahari jedna je od najpopularnijih u Bosni, Hercegovini i regionu i ne sumnjamo da će i tešenska publika uživati u njihovim izvedbama. Ove godine se izgleda, baš smo se dobro dosjetili, valjda smo se i poželili posle pandemije i svega, da se malo taj mentalni sklop naroda malo digne, da se malo više pjeva, da napravimo malo kulturnih događaja. Tešanj ima specijalan prostor, amfiteatar Kulu, što je šteta ne napraviti jedan ljetni festival, i Tešanjsko ljeto će biti ove godine začinjeno nastupom Harima Tahari, što mi je velika, velika čast i zadovoljstvo. Svi koncerti su planirani između 15. jula i 20. avgusta, u vremenu kada je sezona godišnjih odmora i kada je za takve manifestacije najljepše vrijeme, s obzirom na to da su planirane na otvorenom, kazao je općinski načelnik. Tri koncerta planiramo organizirati na samoj tvrđavi, a jedan koncert bi trebao biti na platou Trga Gazi Ferhatbega. Sva četiri planirana koncerta će za sve posjetioce biti besplatni. Neće biti naplaćivanja ulaznica, a ukupna sredstva koja su potrebna za svu organizaciju zajednički će isfinansirati općina Tešan sa privrednicima. U ovom trenutku dakle imamo potvrdu od četiri kompanije, pozvat ćemo i drugi koji se mogu pridružiti. Kada bude zvanično objavljena čitava informacija i čitava vijest, čitava manifestacija, onda ćemo dati i podatke o kompanijama koje su podržale ovakvu manifestaciju. Nama je želja da građanima općine Tešanj uljepšamo ljetne dane, da im vratimo osmijehe na lica nakon pandemije, da se ugodno provedu i naravno da afirmišemo Tešanj, sam Tešanj, kulturno naslijeđe, samu tvrđavu u širem regionu. Pokrovitelj manifestacije Ljeto u Tešnju je općina Tešanj zajedno sa sponzorima, dok će organizator koncerata biti Tešanjski muzej. Pozivam vas 6. augusta da dođete na Kulu u amfiteatar na jedan bajkoviti koncert u Tešanj da uživate uz muziku Harima Tahari. Ovakvi i slični događaji svakako su nedostajali tokom 2 godine pandemije, tako da će i koncerti koji su planirani na Tešanjskoj tvrđavi biti pravo osvježenje za sve ljubitelje dobre muzike.